Upis manjeg broja studenata od planiranog za Tuzlanski univerzitet je podstrek da se krene u osavremenjavanje nastavnih planova i programa, a koji su u skladu sa zaključcima Skupštine Tuzlanskog kantona. Izrada elaborata o osnivanju novih studijskih odsjeka i fakulteta te osnivanje naučno-istraživačkog centra i instituta u saradnji sa kantonalnom vladom neki su od prioriteta menadžmenta univerziteta u Tuzli. Jedan od zaključaka Skupštine Tuzlanskog kantona koji je naš osnivač, jeste i pokretanje i možda nekih novih fakulteta kao u pitanju poljoprivreda, odnosno izdvajanje agronomije iz okvira tehnološkog fakulteta. Možda kada su u pitanju biomedicinske nauke, stomatologija kao jedan od fakulteta za kojim postoji iskazana potreba i veliko interesovanje studenata, a kojih u okviru univerziteta nema. I na kraju sve ono što zahtjeva naše tržište rada. Razgovarano je i o aktivnostima na realizaciji projekata u kampusu univerziteta i uređenje paviljona studentskog centra u Tuzli. Moramo intenzivirati i procese kad je u pitanju studentski centar. Mi smo imali nedavno sastanak sa menadžmentom univerziteta i sa direktorom studentskog centra. Očekujemo značajno ulaganje do kraja 2017. i početkom 2018. u paviljone studentskog centra. Riječ je o iznosu nekih milion konvertibilnih maraka. Također pred nama su aktivnosti kada je kampus univerziteta Tuzli u pitanju i dogovori sa TIK-om o eventualnoj realizaciji adaptacije ovog jednog objekta koji se nalazi u okvirima kampusa. Prema riječima premijera Gutića, projekat Kampus Univerziteta u Tuzli je strateško opredjeljenje vlade Tuzlanskog kantona. Njegovom provedbom će se riješiti svi smještajni problemi fakulteta i Akademije dramskih umjetnosti. Još jednom je istakao da vlada Tuzlanskog kantona daje jasnu i nedvosmislenu podršku univerzitetu, te da se očekuju aktivnosti na realizaciji reformskih procesa za koje su vlada i Skupština Tuzlanskog kantona dale osnov, usvajanjem Zakona o visokom obrazovanju i Zakona o naučno-istraživačkom radu. Dekani univerziteta su ovom prilikom istakli da je podrška vlade Tuzlanskog kantona i praktično vidljiva, te je predloženo nekoliko novih projekata čija realizacija se očekuje u narednom periodu.